Kristijan Golubović diskvalifikovan je nedavno iz realitija Zadruga zbog udaranja kaskadera Uroša Ćertića. On je zajedno sa Emilom Kamenovim učestvovao u incidentu i oboje su dobili diskvalifikaciju i kaznu 50.000 evra. Oni su po izbacivanju saslušani u policiji, ali su brzo pušteni, te ostaje da vidimo da li će ih Ćertić krivično goniti zbog nanošenja teških telesnih povreda. Kristijan je u Zadruzi imao konflikte sa Aleksandrom Nikolić-Devikom Dejana Dragovića, koji je surovo isprozivao Golubovića zbog sukoba sa njegovom dragom. Po izlasku Kristijan je zapretio Dejanu i poručio mu da mu kaže mesto i vreme gde će te uvrede saopštiti u lice. Iako do susreta još uvijek nije očigledno došlo, Golubović je podelio jedan snimak na kome se vidi kako lav obara hijenu, te poručuje da će se to desiti Dragoviću jer on tako završava svoje sukobe. U mojim slučajima ovako se uvijek završi na kraju priče o lajevcima. Da li će ove reči igrač saopštiti ili će Kristijanovo predviđenje susreta biti realizovano, ostaje da vidimo.